Zajedničkom akcijom javnog tužilaštva za organizovani kriminal, Policijske uprave Beograda MUP-a Republike Srbije BIA1 u koordinaciji sa Europolom i nadležnim policijskim organima više država. U internacionalnim vodama na Atlantskom okeanu, u međunarodnim vodama na Atlantskom okeanu u jedrilici Ocean Dos, dužine 22 metra, danas je zaplenjeno oko 2 tone kokaina. Kokain bila je upakovana u više obeleženih pojedinačnih paketa, koji su se nalazili u sportskim torbama. Jedrilicom su upravljali jedan ukrajinski i jedan češki državljanin. Njih je organizovao, sada lišen slobode Slobodan Kostovski, koji je pobegao iz zatvora u Brazilu i za kojim je izdata crvena Interpolova poternica. Pored njega, uhapšeni su još 3 pripadnika ove organizovane kriminalne grupe. Naime, postoje osnovi sumnje da je ova organizovana kriminalna grupa u periodu od marta 22. godine do danas izvršila krivično delo neovlašćena proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga.